Pozdrav svima, u ovom videu radimo trougao, tačnije odnos između stranica i uglova trougla. Zadatak glasi poređaj stranice trougla u rastućem poretku. Dakle, mi znamo da trougao obeležavamo, dakle nacrtamo jedan trougao i njega obeležavamo, dakle, velikim latiničnim slovima sa ABC. Preko puta tačke A pišemo malo a, dakle to je stranica A, preko puta temena C malo c, to je stranica C, i preko puta temena B, dakle stavljamo malo b, dakle stranica B. Kod temena A stavljamo ugao alfa, kod temena B ugao beta i kod temena C ugao gamma. Ono što mi treba da znamo za odnos stranica i uglova jeste da se preko puta najvećeg ugla nalazi najduža stranica i obrnuto, preko puta najmanjeg ugla je najkraća stranica. Nama je u ovom zadatku pod 1 data alfa 12 stepeni i beta 35 stepeni. Da bismo mogli da ih uporedimo, treba da pronađemo i gamu. S obzirom da znamo da je alfa plus beta plus gama jednako, dakle zbir svih uglova u trouglu je 180 stepeni, mi ćemo gamu dobiti tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti, dakle, zbir ova prva dva, alfa plus beta. Pa će gama biti jednako 180 stepeni minus u zagradi 12 stepeni plus 35. Pa će gama biti jednaka 180 stepeni minus 12 plus 35 je 47 stepeni. Pa će gama biti jednaka, ovo bi trebalo da je 133 stepena. Dakle, pronašli smo gamu, vidimo da je gama najveća, dakle, od uglova. Alfa će biti najmanja, pa onda imamo betu, pa na kraju gamu. Pošto smo rekli da se preko puta najmanjeg ugla nalazi najkraća stranica, dakle po stranicama to će biti A je manje od stranice B, manje od stranice C. I dakle po rastućem poretku to je A, B, C. I imamo još jedan primer. Dakle, potpuno isto kao i malo pre, samo što nam je sad data beta 1 i gama. Pronađimo prvo betu, ono što znamo za unutrašnje i spoljašnje odgovarajuće uglove jeste da je njihov zbir takođe 180 stepeni, pa će beta u stvari biti jednaka 180 stepeni minus beta 1, odnosno beta će biti jednaka 180 stepeni minus 103 stepeni 30 minuta. Da bi ovo mogla da oduzmem, 180 pretvaram u 179, dakle oduzimam jedan stepen i taj jedan stepen pretvaram u minute, 60 minuta, jer jedan stepen ima 60 minuta. Pa će beta biti jednaka, 60 minus 30 je 30, dakle posebno oduzimamo minuta od minuta, i 170 minus 103, 9 minus 3 je 6, pa će to biti 76 stepeni. Dakle, našli smo betu, 76 stepeni, 30 minuta, imamo gamu, sad treba da pronađemo alfu. Alfu ćemo naći tako što ćemo od ukupnog zbira, što je 180 stepeni, oduzeti, dakle, beta plus gama. Pa će alfa biti jednaka 180 stepeni minus, betu smo dobili 76 stepeni 30 minuta, a gama nam je 75 stepeni 15 minuta. Pa će alfa biti jednaka, s obzirom da ovdje imamo i minute, ja ću odmah ovo 180 da pretvorim u 179 stepeni 60 minuta, pa imamo minus 30 i 15 je 45 minuta, 76 plus 75, 6 i 5 je 1, a 1, 7 i 7 je 14, 1 je 15, pa je to 151 stepen, 45 minuta. Pa će alfa biti jednako, 60 minus 45 je 15, dakle 15 minuta, 9 minus 1 je 8, 7 minus 5 je 2, pa nam je alfa 28 minuta i 15, odnosno 28 stepeni i 15 minuta. Što znači da je alfa najmanja, zatim imamo gamu i na kraju imamo najveću betu.
Što znači da će A biti najmanja stranica, zatim stranica C i najveća stranica će biti stranica B jer je ugao beta najveći. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!